Obilježavanje 25 godina od formiranja prijedorskih brigada počelo je služenjem parastosa za poginule borce 43. prijedorske motorizovane i 5. kozarske brigade. Potom su položeni vijenci na spomene obilježje za krst časni. Vijence su položili predstavnici gradske uprave, gradske i republičke boračke organizacije, porodice poginulih i nestalih boraca te brojne druge delegacije. Marko Pavić, gradonačelnik Prijedora, istakao je da borci sa ovog mjesta šalju poruku da se niko ne smije igrati sa Republikom Srpskom. Današnja poruka i boraca i naroda Prijedora je: ne igrajte se Republikom Srpskom, Republiku smo mi stvorili, Republiku ćemo i braniti, ali nikada ne bi poželjeli da rat bude sredstvo da bilo koji problem riješi. Među onima koji su došli da odaju počast svojim palim saborcima bili su i Miodrag Lukić i Vukašin Martić. Današnja omladina, koliko ja vidim, veoma je svjesna Republike Srpske i to me veoma raduje. Nisu izgubili osjećaj patriotizma i osjećaj pripadnosti Republike Srpske. Kad dođem danas ovdje pa sve ovo vidim kako je fino, ja ne žalim što sam ostao invalid, ne žalim što sam 4 godine bio po rovima. Žao mi onih momaka koji su dali svoje živote i tako. Zoran Predojević, predsjednik Prijedorske gradske boračke organizacije, podsjetio je na velike žrtve koje su ove dvije jedinice dale tokom proteklog rata. Kroz te dvije brigade u toku odbrambenog otadžbinskog rata prošlo je 17.200 boraca, 761 pripadnik tih brigada je ostavio svoj život u odbrani Republike Srpske i preko 2100 boraca je bilo ranjeno. On je dodao da će se 25. septembra reći da je Republika Srpska trajna kategorija i da će se 9. januar slaviti i u budućnosti. Nakon polaganja vijenaca prisutni su obišli spomen sobu posvećenu ovim brigadama, a potom je služen i vojnički ručak.